Poštovani gledalci, ovo je vreme kada na kanalu televizije Istok sledi informativna emisija pod nazivom Infoblok. Moje ime je Marina, dobrodošli. U Zaječaru svečano otvoreni 36. Timočki medicinski dani. Manji etno sajam i revijalna smotra najuspešnijih tačaka 44. Manifestacije izvojenog narodnog stvaralaštva Susreti sela obeleženi u okviru majskih svečanosti u Negotinu. U Istorijskom arhivu u Zaječaru ovog četvrtka predstavljena knjiga dr. Slavoljuba Gacovića pod naslovom Od povlašenih Srba do vlaškog jezika. Poslednjeg ovonedeljnog radnog dana u istočnom delu Srbije meteorolozi najavljaju prepodne oblačno, povremeno sa slabom kišom, a popodne umereno oblačno vreme i slab istočni veter. Ujutro oko 12, oko podneva 23 stepena. Svečanim otvaranjem ovog četvrtka u Zaječaru su počeli 36. Timočki medicinski dani, tradicionalni simpozijum stručnika i naučnih dostignuća doktora medicine i stomatologije uz učešće renomiranih stručnjaka iz zemlje i inostranstva. Timočki medicinski dani trajaće do nedelje 14. maja. Organizator je Srpsko lekarsko društvo, podružnica Zaječar, a suorganizatori Zdravstveni centar Zaječar i Specijalna bolnica za rehabilitaciju Gamzigradska banja. U amfiteatru Doma zdravlja u Zaječaru ovog četvrtka počeli su Timočki medicinski dani 36. po redu, tradicionalni simpozijum stručnih i naučnih dostignuća doktora medicine, stomatologije uz učešće renomiranih stručnjaka iz zemlje i inostranstva. 36. Timočki medicinski dani su inače na osnovu odluke Zdravstvenog saveta Srbije akreditovani kao 4 posebna nacionalna simpozijama. Ove godine na Timočkim medicinskim danima dr. Bastać ističe zadovoljstvo što su zastupljene sve oblasti iz čitave medicine, a prvog dana posebna pažnja posvećena je reumatologiji, fizijatriji, ortopediji, zapravo bolnim stanjima koji ih prate, od kojih je dr. Bastać istakao sledeće. Znači, najčešća bolna stanja, znači bolno rame, gonartroza, koksartroza, znači okoštavanje kičme, okoštavanje kuka i kolena, je glavna tema i nadam se da će veliki broj lekara, ortopedi, fizijatri, internisti, reumatolozi priključe da bi ova sesija bila uspešnija. Sljedećeg dana je hirurgija, znači dolaze nam eminentni hiruzi iz Beograda, Niša i Novog Sada i bit će razne hiruške teme iz plastične hirurgije, iz onkologije i digestivne hirurgije. U subotu je urgentna medicina, ono što najviše interesuje možda naše gledalce, znači hitna stanja u hirurgiji, internoj medicini, ortopediji i tu takođe imamo veliki broj eminentnih stručnjaka sa medicinskih profesora sa fakulteta iz Beograda i Niša. U nedelju je epidemiologija, prevencija i konzervativna medicina, imamo originalne radove, znači ukupno imamo 48 originalnih prezentacija na ovom kongresu. Imamo puno, znači, profesora i doktora, znači, sa medicinskih fakulteta, ali i privatnih doktora i praktičara, tako da mislim da će ovi dani biti jako uspešni. Biće uvek kvalitetni, to je, znači, 4 dana i mi smo to akreditovali kod Zdravstvenog saveta Srbije, tako da svaki učesnik dobija 4 boda za licencu, što je jako bitno. I nadam se da će to doprineti, znači, zdravlju naroda i, znači, našim doktorima da još bolje leče svoje pacijente, znači, na osnovu ovih saopštenja. Takođe imamo i goste iz inostranstva, dolazi i doktorka iz Holandije koja je citolog, patolog, tako da naši ginekolozi imaju ginekološku sesiju, znači, u petak, to je sutra, tako da mislim da će biti vrlo uspešna sesija iz ginekologije akušerstva, pogotovo zato što, na primjer, znamo da se kod nas carski rez radi u velikom broju slučajeva, dok se u Nemačkoj i u nekim drugim zemljama carski rez radi samo po medicinskim indikacijama, jer se naš narod, ipak je najbolje i za majku i za dete da bude prirodni porođaj. Međutim, eto, to je neka od tema i dilema, znači, da li ići na prirodni porođaj ili ići na carski rez za one mlade dame koje se plaše samog porođaja, ali, kažem, stvarno bit će eminentni stručnjaci, bit će dosta radova i dosta diskusije i svi ćemo, znači, dosta da naučimo. Višestruki je značaj Timočkih medicinskih dana, s ponosom je istekao i dr. Stanislav Tadić.
počelo je davno od grupe lekara entuzijasta, evo stigli smo do međunarodnog sastanka koji spada u najveće u Srbiji sada, a bilo je nekako stidljivo pre 36 godina. Znači, iz svih oblasti medicine bit će ovde predavača, traje 4 dana sastanak i očekujemo baš, osim što ćemo nešto čuti novo iz medicine i svega, očekujemo i lepo druženje sa našim kolegama, pošto nam to u zadnje vreme nedostaje. Tajna drugog čajana je u velikom broju učesnika i velikom broju specijalnosti, pošto svi žele da daju svoje učešće i mi ne možemo da spojimo recimo sesiju hirurgije, anesteziologije i stomatologije i preventivne medicine, znači iz svih oblasti su se javili predavači i onda znači mi moramo svima njima koji su došli da kažu šta imaju da kažu, da izađemo u susret, a i redije jer to su uglavnom ljudi koji dolaze ovde godinama. Ovog četvrtka otvorena je i izložba fotografije lekara fotoamatera koja je postavljena u Domu zdravlja. Dodajemo i to da su organizatori Srpsko lekarsko društvo, podružnica Zaječar, a su organizatori Zdravstveni centar Zaječar i Specijalna bolnica za rehabilitaciju Gamzigradska banja. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja odredilo je plan budućih odeljenja za prvi razred srednjih škola. Na području grada Zaječara u odnosu na prošlogodišnji upis planirana su dva odeljenja manje za upis. U školskoj 2017. i 2018. godini planirana su 20 odeljenja, u gimnaziji 3, tehničkoj 7, ekonomsko-trgovinskoj 5 i medicinskoj 5. Od planiranih 20 odeljenja, 17 su 4. stepena i 3. trećeg. Gimnaziji je smanjeno jedno odeljenje prirodno-matematičkog smera, dok je u ekonomsko-trgovinskoj školi ukinuto odeljenje turističkog tehničara. Unije sindikata prosvetnih radnika grada Zaječara ističu da smanjenje dva odeljenja u srednjim školama u odnosu na prošlogodišnju kvotu može da stvori nove tehnološke viškove približno oko 4 pune norme. Povodom odluke Ministarstva prosvete da na području grada Zaječara u odnosu na prošlogodišnji upis planira dva odeljenja manje za upis u Zaječarske srednje škole, Srđan Stanojević, direktor Zaječarske gimnazije, uputio je dopis Ministarstvu prosvete u kome se traži da se i ove godine, kao i prethodne, Zaječarskoj gimnaziji dodele ista kvota učenika, to jest broj odeljenja. Od sledeće školske 2017-2018. godine u nekadašnjoj muzičkoj, a danas umetničkoj školi Stevan Mokranjac u Negotinu, bit će uveden još jedan smer, obrazovni profil likovni tehničar 4. stepen. Likovni tehničar stiče opštu likovnu kulturu i praktična znanja za obavljanje raznih poslova iz oblasti likovnih delatnosti, kao i za nastavak školovanja na svim odsecima likovne akademije ili primenjene umetnosti, filološkom i filozofskom fakultetu, kao i svim fakultetima društvenih smerova. Stručni predmeti na odseku bit će teorija forme, crtanje i slikanje, likovna grafika, fotografija, modelovanje, tehnika zidnog slikarstva, osnovi tehnologije, konzervacije, istorija umetnosti, višemedijska umetnost, računarska grafika i multimediji. Prijava za upis kandidata počinje 12. maja tekuće godine, a kandidati se mogu prijaviti svakog dana počev od navedenog datuma i to u vremenu od 9 sati do 14 časova. Uniforme će od 1. septembra nositi osnovci najmanje 100 škola širom Srbije, pokazuju prvi podaci Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, koji su dobijeni na osnovu ankete koju su popunjavali učenici i njihovi roditelji. Mnoge škole nisu se o tome izjasnile, neke su i većinski odbile predlog ministarstva. One koje žele da đaci nose odeću sa školskim grbom već su počele da kuju finansijski planove i traže rešenje kako će uniforme da izgledaju. Većina ipak i dalje očekuje ministarstva dodatno uputstva, a najveće dileme su oko toga ko će da finansira izradu uniformi, da li treba da postoje dva kompleta, letnji i zimski, kao i da li će da imaju samo gornji ili donji deo. U Ministarstvu prosvete kažu da je cela akcija potpuno dobrovoljna i da će uniforme uvoditi samo škole u kojima se o tome pozitivno izjasnilo više od 50% učenika i roditelja. Tehničkim detaljima, kažu, treba da se pozabave same škole. Neke škole imaju sopstvene prihode koje mogu da usmere na kupovinu uniformi, negde se već javljaju donatori, a imaju roditelja koji žele da učestvuju u sufinansiranju, kaže za Dnevnu štampu Vesna Nedeljković, pomoćnica ministra prosvete. Treba da pronađu model koji će biti prihvatljiv svima. Naravno, razumno da u najsiromašnijim, posebno seoskim sredinama, nije moguće odmah uvesti uniforme, jer u tim školama prvo treba rešavati veće probleme poput nedostatka toaleta i fiskulturnih sala.
Anketa koju su popunjavali roditelji i učenici pokazala je da je velika razlika u stavu u zavisnosti od kraja Srbije i školske uprave. Inače, u ministarstvu objašnjavaju da je dobar način rešavanja nabavke uniformi povezivanje s tekstilnim školama koje su u dualnom sistemu obrazovanja i mogle bi zajedno sa kompanijama da se uključu u izradu odeće za učenike. Nedeljković još kaže, nije naša ideja da se nabavljaju skupe školske uniforme, da škole time pokazuju svoj prestiž. To može da bude i obična majica, ali važno je da na sebi ima grb škole, kako bi kod dece pojačala osjećaj pripadnosti toj školi, objasnila je ona. Cilj je da se razvije kolektivni duh, da se povećaju svest i odgovornost učenika, a škole dobiju dodatni imidž. U okviru ovogodišnjih majskih svečanosti u Negotinu je u sredu, tokom popodneva i večeri, održan manji etnosajem, kao i revijalna smotra najuspešnijih tačaka 44. manifestacije izvornog narodnog stvaralaštva Susreti sela. U ovoj manifestaciji od 25. marta do 30. aprila učestvovalo je 12 seoskih kulturno-umetničkih društava, a stručni žiri je na završnoj večeri za ovogodišnje pobjednike proglasio amatere iz kulturno-umetničkog društva Floričika iz Jabukovca. Četvrtog dana ovogodišnjeg programa majskih svečanosti u Negotinu, najpre u popodnevnim satima, kao najava predstojećem međunarodnom sajmu meda i vina, održan manji etnosajam, koji je također organizovala turistička organizacija opštine Negotin. Na sajmu su se predstavila neka od seoskih domaćinstava iz više mesnih zajednica sa svojim ručnim radovima, starim zanatima, tradicionalnom hranom i drugim seoskim proizvodima. Ali bilo je tu predstavljanja i nekih noviteta, poput pekarskih proizvoda Žikice Jovanović iz Jabukovca. Predstavljamo proizvode naše pekare. Ima tu slanog, slatkog programa. Trudimo se da pratimo svetske trendove, da imamo novih proizvoda. Imamo danas hleb sa čija semenkama, hleb sa koprivom, kukuruzni mešani hleb, mešani raženi, mafina, slanog, slanih uglica i tako. Na ovom etnosajmu predstavilo se i domaćinstvo Gorice Jovanović iz Rogljeva, učesnice trenutno aktualne emisije javnog servisa RTS-a Kuhinja moga kraja. Bavimo se seoskim turizmom, imamo smeštaj, imamo pivnicu koja je usređena za goste, može da primi naša do 30-ak, ali zato u Rogljevu ima pivnice koje mogu da prime 70, jedna druga može da primi i do 150 ljudi, tako da već su ljudi počeli da dolaze. Spremamo hranu, znači domaću. Mnogi od ovih učesnika, poput domaćinstva Gorice Jovanović, pridružit će se u naredna dva dana i sajmu meda i vina. A etno program nastavljen je u sredu na gradskom trgu i defileom kulturno-umetničkih društava učesnika ovogodišnje tradicionalne 44. smotre izvornog narodnog stvaralaštva Susreti sela opštine Negotin, kao i revijalnim nastupom najuspešnijih tačaka iz ovogodišnjih programa. Inače, u ovoj manifestaciji, održanoj od 25. marta do 30. aprila, učestvovalo je 12 seoskih kulturno-umetničkih društava iz Jasenice, Rečke, Jabukovca, Tamniča, Šarkamena, Čubre, Bukovča i Kobišnice, kao i iz Štubika, Karbolova, Sikola i Vidrovca. Svi oni predstavili su se na završnoj smotri i negotinskoj publici, a stručni žiri proglasio je i najbolje ovogodišnje učesnike. Treće mesto i nagradu od 10.000 dinara zajedno su sa po 198 bodova osvojili kulturno-umetnička društva Boja Čurić iz Kobišnice, Dimitrije Belivakić iz Bukovča i Živorad Petrović Dudić iz Jasenice. Drugo mesto sa osvojenih po 199 bodova podelili su amateri kulturno-umetničkih društava Karbolovo iz Karbolova i Hajduk Veljko iz Rečke, dok je ove godine sa osvojenih 204 boda od maksimalnih 205 prvo mesto osvojilo kulturno-umetničko društvo Floričika iz Jabukovca. Amateri iz Jabukovca inače su dugogodišnji učesnici ove manifestacije i već su osvajali prva i druga visoka mesta u ovoj, ali i u sličnim manifestacijama. Amatersko kulturno-umetničko društvo Floričika mogu slobodno reći je stalni gost na svim manifestacijama izvornog stvaralaštva, posebno na susretima sela opštine Negotin. A šta nam znači? Pa znači nam jednu stalnu aktivnost, jednu mobilnost svih članova, znači nam
negovanje tradicije, očuvanje od zaborava, pesama, kola, nošnji, igara, jednom reču, očuvanje tradicije, običaja, bogatstva, kulture Jabukovce okoline. I ove godine organizator manifestacije Susreti selo u opštini Negotin bio je Negotinski dom kulture Stevan Mokranjac, koji je pružio potpunu tehničku, ali i financijsku podršku. Ova manifestacija je otvorena 25. marta u Vidrovcu, inače to je prošlogodišnji pobednik ovogodišnje manifestacije. Ove godine, kao što znate, učešće je uzelo 12 kulturno-umetničkih društava naše opštine, a svako selo koje je učestvovalo u ovoj manifestaciji dobilo je po 70.000 dinara, što je veći iznos u odnosu na prošlu godinu. Takođe, obezbedili smo i nagrade, a to su 30.000 dinara za osvojeno prvo mesto, 20 za drugo i 10.000 dinara za treće mesto. A opština Negotin kao pokrovitelj ove tradicionalne manifestacije nastavit će da i dalje podržava i pomaže ovakve i slične programe na očuvanju izvornog narodnog stvaralaštva, istako je na zatvaranju 44. susreta sela doktor medicine Ljubisav Vožilović, predsjednik Skupštine opštine Negotin. Naš zajednički zadatak je da obezbedimo trajnost susreta sela, jer ćemo na taj način naše običaje i tradiciju sačuvati od zaborava. Zahvaljujem svim učesnicima, organizatorima, svima koji su dali svoj doprinos organizaciji ove manifestacije. Vidimo se naredne godine, nadam se u većem broju, 44. susreti sela su završeni. Inače, program majskih svečanosti nastavljen je i u četvrtak popodne i uveče na gradskom trgu u Negotinu, gde je otvoren ovogodišnji tradicionalni 12. po redu međunarodni sajam meda i vina. U Istorijskom arhivu u Zaječaru ovog četvrtka predstavljena je knjiga dr. Slavoljuba Gacovića pod nazivom Od povlašenih Srba do vlaškog jezika. U njoj se radi o odabranim delima istoriji Vlaha Istočne Srbije u pet knjiga. Prisutnima na ovom skupu eminentni stručnjaci su predočili, kao i sam autor ovog zdanja, kaže, činjenice o poreklu i postojbini, o seobama, o srbizaciji, asimilaciji, o maternjem jeziku i popisima Rumuna Vlaha Istočne Srbije. Knjiga dr. Slavoljuba Gacovića pod naslovom Od povlašenih Srba do vlaškog jezika peta je knjiga odabranih dela o istoriji Vlaha Istočne Srbije. Knjiga je iscrpno polemičko delo u kojem je obrađen problem porekla i savremenog identiteta Vlaha u Srbiji. Autor je to predstavio u četiri tematske celine, rekao je između ostalog dr. Čupić tokom izlaganja pomenutog dela. U prvoj celini, uz obilje istorijskih podataka, Gacović se bavi poreklom Vlaha, odnosno njihovom postojbinom, kao i toponimima koji bi prema njemu trebalo da pokažu da su oni poreklom Rumuni. Toponimi ili mesta, to je u stvari utemeljenje čovekova u prostoru. Aristotel je i zasnovao logiku i logičko mišljenje na mestu, na toposima. Znači, to je vrlo bitno i značajno i između ostaloga to onda govori ne samo o takozvanom našem utemeljenju fizičkom, nego i mentalnom. Inače, ljudi nisu kao biljke, oni nemaju koren. Koren njihov nije u zemlji, nego u mentalnom stanju. Mi znači nosimo, imamo tu šansu kao ljudi, znači među živim bićima, da je cela zemaljska kugla ili planeta naš prostor. Ali mentalno mi nosimo prvu sliku zavičaja i neba, jel tako, od kojeg potičemo. Videli ste ljude iz ovog kraja koji odu i postignu velike uspehe negde u svetu, u Americi i tako dalje. Ali on stalno sanja, njemu je stalni san, njegov zavičaj, njegov prvi pogled, njegovo nebo, a onda negde pri kraju života i hoće da ode. Gledao sam Atinu, grad koji ima negde sad 5,5 miliona stanovnika. Jedan moj sestrić mi je rekao kada je prvi put došao, ja u Atini samo gledam ono što je starina, ono što gradi Atinu, to je Akropolj, ta Arhimedova tačka ove civilizacije. A on kaže, ovo su neke zgrade koje su napravili ljudi privremeno da žive. I tačno. Pitao sam jednog Grka, kaže, da, mi smo svi u zavičaju. I oni to pokažu, na primjer, za Uskrs, za te neke praznike, oni potpuno se isprazni Atina. Hoću da vam kažem šta znači zavičaj i ta prva slika, prvo nebo i to. I to je ta borba naša kao ljudi da to, i moram da odam priznanje Gacoviću, da on upravo nekako iz mojeg pogleda, upravo je čovjek koji svojim životom, delom i ono što je uradio pokazuje. I to on studira u Zadru, on obilazi Evropu, ali uvek ima ovu tačku od koje polazi i koje se stalno vraća. Vječno vraćanje istome, odnosno svom zavičaju, kako to Niče kaže.
Ova knjiga napisana je na 788 strana. Ima preko 1500 napomena gdje su navedeni izvori, literatura, značajna objašnjenja. Pored toga knjiga ima 5 poglavlja. Prvo je o poreklu i postojbini Rumuna Vlaha od 17. do 81. strane sa 262 napomene. Drugo poglavlje je migracije Rumuna Vlaha unutar Karpatsko-Balkanskog prostora od 83. do 150. strane sa 265 napomena. Treće poglavlje je povlašavanje Srba ili posrbljavanje Rumuna, odnosno Vlaha istočne Srbije, od 151. do 384. strane, i stranice ovog dela studije ukazuje da je to zapravo centar, srce, ono čime se zapravo ja najviše bavim, to je to agresivna asimilacija ili pak objektivna asimilacija samo po sebi na ovim prostorima. Tu ima daleko više, 564 napomene, gdje su navedeni i faksimili unutra svih tih izvora. Četvrto poglavlje, da li je maternji jezik Rumuna Vlaha i istočne Srbije vlaški jezik? To se ja pitam, nadam se, i sa čitocima, a razume se, barem ja tako mislim, dajem neke odgovore, jeli, kao što je profesor istako, jeli, i oni koji tako misle i oni koji tako ne misle, a onda sam dao svoje argumente zašto ja tako mislim. I peto poglavlje, o popisivanju Rumuna Vlaha i istočne Srbije, je dato u ovoj knjizi od 507. do 623. strane sa samo 162 napomene. Pored navedenih poglavlja, knjiga je opremljena sa predgovorom, znači uvodnim napomenama, zaključkom koji je preveden na engleski, nemački, francuski i rumunski jezik, zatim su tu izneti izvori i literatura na 48 strana. Faksimili dokumenata su izneti u ovoj knjizi na 57 strana, na osnovu kojih su izneti zaključci, a njih ima 70 neobjavljenih izvora i 104 objavljena izvora. Svakako uz korišćenje literature koja je to zastupljena sa preko 580, tačnije 587 bibliografskih jedinica, i 27 korištenih internet portala, ne znam, preko 50-ak ne novina, nego zapravo godišta, jeli, pojedinih novina. Gacović veruje da će u knjizi čitaoci pronaći i ono što do sada nisu dobro poznavali, uz napomenu da je velika zasluga ove knjige da pruži odgovore na mnoga aktuelna pitanja Vlaha najpre u istočnoj Srbiji. Osnovna muzička škola Stevan Mokranjac u Zaječaru organizuje koncert učenika povodom proslave Dana škole. Nastupit će učenici muzičke škole koji su protekle školske godine predstavljali školu i grad Zaječar na međunarodnim, republičkim i okružnim takmičenjima. Koncert će biti održan u petak 12. maja sa početkom u 19 časova. Treba istaći da je Osnovna muzička škola Stevan Mokranjac u Zaječaru osnovana 1948. godine i najstarija škola ovog tipa u Timočkoj krajini. U subotu 13. maja u restoranu Modernica biće održan sada već po tradiciji susret kolekcionara Srbije. Tokom susreta svi izlagači, gosti i posetioci moći će da učestvuju u razmeni, prodaji ili kupovini izložbenih eksponata. 35. susreti kolekcionara Srbije trajaće od 9 sati do 16 časova. Powerlifting Savez osoba sa invaliditetom SOSI organizuje drugo otvoreno međunarodno prvenstvo u paraolimpijskoj disciplini bench press, koje će u Knjaževcu biti održano 14. maja 2017. godine sa početkom u 13 časova u sportskoj hali osnovne škole Dimitrije Todorović Kaplar u Knjaževcu. Za sada je prijavljen rekordan broj takmičara, očekuju se učesnici iz Bugarske, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Srbije. Udruženje opštinska organizacija invalida rada i osoba sa invaliditetom i Udruženje multiple skleroze Knjaževac će na mesto održavanja postaviti štandove, a u revijalnom delu nastupit će predstavnici klubova borilačkih veština i folklorni ansambl Kolo iz Knjaževca. Za dobru atmosferu postaraće se lokalni DJ Darko Mićić. Kako prenose i tamošnji mediji, posetioci će moći da na ulazu u skladu sa svojim mogućnostima doniraju novac, a sva novčana sredstva sakupljena od dobrovoljnih priloga sa ovog prvenstva biće iskorišćena u humanitarne svrhe za lečenje Anđele Đošić, devojčice koja boluje od leukemije koštane srži.
Portal Zaječar, generalni uvoznik i distributer kotlova Defro. Najveći proizvođač kotlova u Poljskoj, kao i jedan od najvećih i najsavremenijih proizvođača kotlova u Evropi. Pod stalnom je kontrolom Nemačke institucije za nadzor proizvodnje i izvoz iz zemalja Evropske unije. Na srpskom tržištu nastupa sa najnovijim automatskim kotlovima za centralno grejanje. Automatsko loženje i kontrola sagorevanja je sa ugljem prečnika do 25 mm, peletom, košticama ili osom. Ručno loženje i automatska kontrola sagorevanja namenjena je za ugalj veći od 25 mm i drvo. Defro kotlovi su opremljeni kontrolnom tablom najnovije generacije sa procesorskom kontrolom sagorevanja i rada celog sistema grejanja. Uz ugradnju dopunskih modula moguća je kontrola kotla iz druge prostorije putem mobilnog telefona ili interneta. Generalni uvoznik i distributer kotlova Defro, portal DO Zaječar, 019 42 4244. Ovog petka u istočnom delu Srbije prepodne oblačno, povremeno sa slabom kišom, a popodne umereno oblačno vreme. Duvaće i slab istočni veter. Minimalna temperatura 12, dnevni maksimum 23 stepena. U petak će iznad većeg dela Evrope biti oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Pretežno suvo vreme očekuje se uglavnom na području Mediterana i na severoistoku kontinenta. Najhladnije će biti u oblasti Baltika sa temperaturom od 5 do 10, najtoplije na Balkanskom poluostrvu sa dnevnim maksimumom do 29 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu poslednjeg radnog dana u ovoj sedmici, tokom jutra i prepodneva oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Posle podne smanjenje oblačnosti. Najviša temperatura od 21 do 29 stepeni. U Srbiji 12. maja tokom jutra i prepodneva umereno do potpuno oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, naročito u severnim predelima. Tokom dana očekuje se smanjenje oblačnosti, pa će posle podne u većini predela biti suvo i sa dosta sunčanih intervala. Minimalna temperatura od 12 do 17, najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. U istočnom delu Srbije, ovog petka prepodne oblačno, povremeno sa slabom kišom, popodne umereno oblačno vreme. Duvaće i slab vetar sa istoka. Ujutro oko 12, u najtoplijem delu dana 23 stepena. Smena oblaka i sunca biće karakteristična i za naredne dane. Pratili ste Infoblog na kanalu Televizije Istok. Budite i dalje sa nama i u dežurne ekipe. Zahvaljujem na poverenju.